U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Braće i sestre, crkva je kao brižna majka svojoj deci ostavila praznike kao neka ostrva u ovom burnom moru života. Ostrva puna svakog izobilja, gde se duša čovečija hrani i uzrasta, gde se napaja svetlošću i sama postaje sjajna i svetla i radosna. Ostavila je crkva praznike kao siguran put uzrastanja ka Bogu, siguran put hođenja uskim i tesnim putem. Svet ne poznaje praznike. Svet ima svoje praznike, praznike koji nisu tu da u dušu uliju svetlost, već da je za trenutak skrenu sa učmalosti i tame u koju neizbežno duša upada kada je odvojena od Boga. Kako i naš otac Genadije reče prošle nedelje, svet je sagradio supermarkete da budu hramovi modernoga doba i da upravo na nedeljni dan tamo se okuplja narod poštujući neke druge bogove, bogove koji ne nadahnju život, već smrt. A u crkvi je Gospod ostavio jasne smernice, praznike koji moraju da postanu naš život, duša naše duše. Praznici kao tajne koje nas Gospod poziva da otkrivamo, a otkrivat ćemo ih tako što ćemo čistiti svoje srce i sve više i više svetljivati se njegovom svetlošću i sve dublje i dublje uranjati u dubinu bića Božjeg, u zdanje crkve. I što je čovek bliže Bogu, on sve više shvata tajnu, tajnu koja je pred njim, tajnu u čije poniranje čoveku se otkriva potpuno novi svet, nova mogućnost, crpe se nova snaga, uranjanjem u tajnu praznika. Mi umiremo, umire ono staro i palo u nama, a rađa se čovek novi i preobraženi. Danas je pred nama tajna krsta i tajna vaskrsenja. Budući da smo još uvek u praznovanju praznika Krstovdana, a kao nedeljni dan mi smo obujmljeni svetlošću vaskrsenja. Tajne dve, a u stvari tajna jedna. Jer krst i vaskrsenje su neraskidivo povezani i jedno bez drugog
ne može, niti će ikad moći. I u životu svakoga od nas, jedino kroz tajnu krsta, možemo spoznati tajnu vaskrsenja. I Gospod nas je pozvao da sve više i više otkrivamo te tajne. A i tajna svete liturgije koju smo ušli, da nam se sve više i više otkriva blagodaću Božjom. I šta znači to blagosloveno carstvo, što rekao smo na početku, i koja je tajna tri svete pesme i tajna ophoda sa evanđeljem, tajna hiruvimske pesme i tajna na tajnama svetoga pričešća. Sve to ima svoj duboki smisao koji je povezan sa našim bićem, koji život naš vodi ka pobedi nad svima smrtima, svima gresima, koji nas dovodi pred lice Božje, koji nas čini višima od svega sveta, koji nas čini sinovima i decom samoga besmrtnoga i prevečnoga Boga. A kako će nam se te tajne otkriti, to vidimo u današnjem evanđelju, kada je zakonik, kušajući, pitao Gospoda koja je zapovest najveća, i dobio odgovor: ljubi Gospoda Boga svojega svim srcem svojim i svom dušom svojom i svim umom svojim. Ljubi Boga, jer Bog je ljubav. I kroz sve što čini za nas u ovome svetu, Gospod dokazuje da je On ljubav. Najpre što je stvorio ovaj svet i nas u njemu. Ali to nije krajnji izraz Božje ljubavi. Jer mnogi mogu reći koliko je život u ovom svetu težak, koliko nepravde, koliko zla, koliko nesreće, koliko tuge. Ali upravo zato je i Bog, stvoritelj ovoga sveta, i sam došao u svet, postao čovek, postao jedan od nas, sišao u ovaj svet pun nepravde, zla, tuge, i svojim božanstvom preobrazio ga, preobrazio svu tvorevinu, preobrazio našu palu prirodu i sve pozvao ka sebi u večnu radost, u besmrtni život. I to je zaista ono što je najviše Bog mogao da uradi za čoveka. I ono najviše što čovek može i čemu može da stremi, to je ono što palo srce čovečije ne može ni da zamisli, ni da oseti, dok se sam Bog ne spusti u njega i ispuni ga svojom svetlošću i ljubavlju. Ali ta ljubav Božja je i velika odgovornost za nas, ukoliko je prezremo i ukoliko na toliku ljubav i tolike darove koje nam je Bog dao i sami ne odgovorimo svecelom ljubavlju prema njemu, svecelim predavanjem sebe u ruke Božje, kako se u svetoj liturgiji molimo da sami sebe i jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predamo.
da i sami sebe, ali i jedni druge, čemu se sastoji ova druga zapovest, da ljubimo bližnjega svoga kao same sebe, da predamo drugoga u ruke Božje, da se ne trudimo da mi budemo ti koji će spasavati ljude, već da, iako vidimo da je čovek učinio neki postupak sa kojim se mi ne slažemo, predamo to u ruke Božje, jer čovek vidi ograničeno, a Bog vidi istinu. I da ljubimo bližnjega onom ljubavlju kakvom Bog ljubi nas, ljubavlju žrtvenom, ljubavlju punom samoodricanja, ljubavlju koja, kako apostol Pavle veli, je puna dobrote. Jer ukoliko u nama ima zlobe, zavisti, onda mi ne ljubimo istinskom ljubavlju. Pozvani smo da volimo svu tvorevinu, da volimo i grešnike, odvajajući njihov greh od njih samih. Ljubiti grešnika, ne zavideti mu ukoliko napreduje, ukoliko na njegovom napretku upravo mi bivamo zapostavljeni. Voleti čoveka, predati ga Bogu, to je istinska hrišćanska ljubav. Radovati se drugome, radovati se liku Božjem u čoveku, jeste zapovest Božja, i to ne bilo kakva, već jedna od dve najveće zapovesti na kojoj leži sav zakon i svi proroci. Gospod nas je pozvao u jedinstvo. On je raširio svoje ruke na krstu da sve nas primi u svoj zagrljaj. I mi smo dužni da jedni druge primamo u zagrljaj ljubavi, u zagrljaj duha, otkrivajući i tajnu čoveka, i to na šta je čovek prizvan nakon dolaska Boga u svet, Boga koji je i sam postao čovek i koji svakog od nas ljudima i najvećeg grešnika priziva da priđe ka njemu. Pravo ima jedna priča kako je Gospod pozvao 100 anđela da dođu i svaki od njih mu je doneo po neki dar. Zapravo njih 99 je došlo, a 100 toga nije bilo. I nakon nekog vremena 100. anđel se pojavio, smireno stavši pred Gospoda, žaleći što je zakasnio, i u ruci držeći jednu suzu i rekavši Gospodu da je, kada je hteo da pođe, video jednoga grešnika koji je gorko plakao, i suze njegove bile su poput rajske rose. Nemajući šta drugo da ponese Gospodu, on je uzeo jednu suzu toga grešnika i prineo je
a Bog ju je primio kao najdragoceniji dar, veći no što su svi ostali anđeli prineli. I mi tom ljubavlju da volimo grešnike, jer greh nije sa prirod na čoveku, greh je zavist đavola koja obujme ljudsku dušu, porobije i vuče u ponor pakla, u bogozaborav. A čitav svet, upravo duh sveta, jeste duh bogozaborava. Upravo od toga kreću i svi ostali gresi. Život kome nije cilj sjedinjenje sa Bogom, već uživanje u materijalnim dobrima, svet u kome sve postaje dozvoljeno i sve zabrane koje je crkva postavila ljudima na dobro, na čuvanje pale prirode, da ne ode predaleko na put kojim se više ne može vratiti Bogu. One su lažno predstavljene kao okovi koje smetaju ljudskom duhu da se izdigne. A dokle da se izdigne ljudski duh bez Boga? Koliko god da je on širok i veliki, ipak je ograničen. I na kraju krajeva telo jednom umre, a duša, nenatopljena blagodaću Božijom, nastavlja život u tami za svu večnost. I zato nas je Gospod i pozvao da uzmemo svoj krst, da se odreknemo sebe, da se odreknemo svojih palih želja i pale prirode koja uvek teži da ugodi samoj sebi, i da uzmemo krst svoj i krenemo za njim. To ne znači da trebamo svi da odemo u manastir i primimo monaštvo. Krst nositi moguće je, i ne samo moguće, nego je to i volja Božja. Moguće ga je nositi u svetu. I brak je takođe jedan krst. Kako u samom činu braka pevamo sve, da smo oni koji prime, koji uđu u svetu tajnu braka, zapravo mučenici, ali mučenici Hrista radi, a mučeništvo radi Hrista nije nesnosna tuga, već je to radost, radost vaskrsenja, radost života sa Bogom, radost zajedničkog življenja dvoje ljudi, ljudi koji su i te kako sa svojim nedostacima, gresima, koji su i te kako u stanju palosti ljudske prirode, ali koji uz Božju pomoć preobražavaju sebe i približavajući se Bogu, oni sve više otkrivaju jedno drugo kao jednu tajnu, kao jedan dar Boži, kao dragocenost, tako da se sve više sjedinjujući s Bogom kroz crkvu, oni se sjedinjuju sve više duhom jedni s drugima i zapravo noseći krst svoj i oni koračaju ka Gospodu, dobijajući vence slave, zajedno sa onima koji prebivaju u manastirima, odričući se sveta i moleći se i pateći sa čitavim svetom. Jer zaista kakva nam je korist da zadobijemo sav svet i sve ono što svet nudi ako dušu izgubimo. Imajući tu pouku današnjeg dana i evanđelja koje smo pročitali,
stavimo je u svoje srce i hrabro krenimo ka putu ljubavi, putu nošenja krsta, putu trpljenja, putu patnje, ali ne beznadežne patnje, već patnje sa postojanom nadom da je Gospod s nama i da, predavši sve svoje njemu, da će nam On za to poverenje koje smo mu ukazali dati neizrecive, neprocenjive darove i u ovome svetu delimično, a u punoći u Carstvu nebeskom, u koje neka bismo svi mi ušli blagodaću i čovekoljubljem Gospoda našega, slaveći Presvetu Trojicu, Oca, Sina i Svetoga Duha, kroz za sve vekove. Amin. Amin. Evo nas, braće i sestre, ponovo pred svetom tajnom, tajnom na tajnama, javljanjem Boga u telu, razdeljivanja njegovog nama, grešnima, ali ipak onima koji streme ka njemu. I da ponovimo kratko da, dakle, svetoj tajni pričešća smeju pristupati samo oni koji su kršteni u pravoslavnoj crkvi, koji ne idu svesno u greh, koji su se i se bore sa grehom kroz ispovest, kroz pokajanje i koji, da kako imaju blagoslov od svog sveštenika kod koga se ispovedaju. Da još kažemo da je sveto pričešće uslovi prava, pravoslavna vera, budući da se dešava da ljudi pristupe svetom pričešću, a da uopšte ne veruju u vaskrsenje Gospodnje i to da je Gospod došao u svet i da je Bog postao čovek, da je u ovom svetom putiru samo telo i krv njegova. I ako nemamo tu istinsku veru, onda nam samo pričešće ne da nema smisao, već biva na osudu. Zato molimo Boga da nam podari pravu veru, veru koja je iznad logike ovoga sveta, ali koja je jedina, istinita i koja oživljava dušu ljudsku. I da onda smelo pocrpemo sa izvora života, da se napojimo besmrtnošću. I vi koji pristupate, ponavljajte u sebi molitvu. Verujem, Gospode, ispovedam da si diva istinu Hristos, svim Boga živoga, koji si došao u svet da grešnike spaseš, od kojih sam prvi ja. Još verujem da je ovo samo prečisto telo tvoje i ovo sama časna krv tvoja. Stoga ti se molim, pomiluj me i oprosti mi sagrešenja moja, otimična, nekotična, učinjena rečju, delom, mišlju, svesnu i nesvesnu, i udostoj mi da se bez osude pričestim prečistim tajnima tvojim, na otpuštenje grehova i na život večni. Primi me danas, Sine Božije, za pričasnika tajne večere Tvoje, jer neću kazati tajnu neprijateljima Tvojim, niti ću Ti dati celim kao Juda, već kao razbojnik ispovedam Te, pomeni me, Gospode, u carstvu svom. Neka mi pričešćivanje prečasnim tajnima Tvojim, Gospode, ne bude na sud ili na osudu, već na isceljenje duše i tela i život večni. Amin. Polako, u redu, pristupajte, ne krstići se pred svetim putirom, da ne bismo slučajno zakačili i prosuli neprocenjivo telo i krv.